Vlada Republike Srpske opredjeljena je za podršku najstarijoj populaciji kako bi se osigurala dugoročna stabilizacija penziono-invalidskog sistema, rekao je resorni ministar nakon posjete udruženju penzionera. Pritom mislim na to da starosne penzije procentualno rastu, dok invalidske penzije i porodične penzije su u konstantnom opadanju. Tako da od 2011. godine starosne penzije su povećane, broj njihov povećan je za 9,62%, dok su invalidske umanjene za 4,04%, odnosno starosne penzije za 5,57%. Isto tako je značajno kao posljedica reformi u sistemu penzijsko-invalidske zaštite da konstantno raste broj osiguranih lica u odnosu na broj korisnika penzije. On je podsjetio da je u ovoj godini bilo redovno usklađivanje penzija od 3%, a od 1. septembra i vanredno usklađivanje penzija od 2%. Republika će do kraja godine da izdvoji i dodatnih 8 miliona konvertibilnih maraka za ovo povećanje od 2%. 8 miliona konvertibilnih maraka, a moram da istaknem da je za stabilnost penzionog sistema veoma značajno, možda i najznačajnije za penzionere, što se od 1.1.2016. godine isplaćuju penzije preko budžeta. Tako da se penzije isplaćuju redovno u roku od 5 do 7 dana i u zemlji i u inostranstvu i njihova isplata je prioritetna. Iz udruženja penzionera zadovoljni pomacima nadaju se i novoj pomoći od Vlade Republike Srpske. Riječ je o daljem sljedećem usklađivanju penzija koje očekujemo 1. januara iduće godine. Kako je već ministar istakao, mi očekujemo dosta značajniju pomoć, odnosno grant, za banjsko-klimatsku rehabilitaciju u idućoj godini, jer je to zaista prilika da se penzioneri koji su dugo u penziji, koji imaju niže penzije, koji su slabijeg zdravstvenog stanja, da imaju priliku da odu, da se oporavljaju u našim banjama. Milunović je rekao i da će vlada Srpske ove godine doznačiti 200.000 maraka za potrebe banjskog liječenja penzionera. Plan je da se narednih godina za ove namjene izdvoji i više sredstava kako bi što veći broj ove populacije iskoristio pogodnosti banjske rehabilitacije.